Proces je bio u zastoju od 2018. godine. Naš prvi zadatak je bio da ga odblokiramo. Imali smo 3 sastanka na najvišem nivou i 6 na tehničkom nivou i sada trenutno pripremamo novu rundu. Dakle, ono što je postignuto do sada je nastavak dijaloga kao i zajednički dogovor oko glavnih elemenata sveobuhvatnog sporazuma. Napravili smo pomak po pitanju nestalih i raseljenih lica i ekonomskoj saradnji. Sada razgovaramo o pitanju imovine i finansijskom poravnanju. Dijalog se vratio na put i EU je za upravljačkim sedištem, ali će to biti dug i krivudav, a ne autoput. Zahvaljujem se svim stranama na njihovom angažmanu u dijalogu.